Kompanija Tesla predstavila je svoj novi projekat koji realizuje u saradnji sa distributerom električne energije na Havajima, kompanijom Qutz. Kapaija projekat će predstavljati kombinaciju 13 megavatne solarne farme kompanije Solar City, koju je 2016. godine Tesla Motors kupio za 2,5 milijarde dolara, i energetske stanice Tesla Power Pack od 52 megavat časa. Nova elektrana će u kombinaciji sa drugim obnovljivim izvorima energije omogućiti da čitavo ostrvo u potpunosti bude oslobođeno od potrošnje fosilnih goriva, koje su se do sada trošile u količinama od nekih 6 miliona litara godišnje. Ovaj projekat ujedno je i deo Teslinog plana da čitav havajski arhipelag do 2045. godine bude u potpunosti snabdeven iz obnovljivih izvora. Iz Tesla su saopštili da će ovaj sistem po prvi put biti dovoljno efikasan da, osim napajanja ostrva strujom tokom dana, zadovolji i sve njegove energetske potrebe tokom noći, i to upravo zahvaljujući Tesla Powerpack stanicama za skladištenje energije. Ovo je Muskovoj ekipi prvi veliki energetski projekat nakon akvizicije Solar City-a i promene imena kompanije iz Tesla Motors u Tesla. Ovog marta Canon proslavlja 30 godina od premijere svog čuvenog EOS sistema, koji obuhvata sveobuhvatnu seriju fotoaparata sa izmenjivim objektivima i raznoliku ponudu dodatne opreme, predvođene objektivima sa oznakom EF. Canonov sistem EOS premijerno je predstavljen u martu 1987. izlaskom SLR fotoaparata EOS 650 i prva tri EF objektiva, jednog prima i dva zoom objektiva. EOS je inače akronim za elektrooptički sistem, a istovremeno i vrlo prikladno ime starogrčke boginje Zore. Serija EOS bila je prvi potpuno elektronski nadogradivi sistem na svetu, što je sada uobičajeno kod svih fotoaparata i proizvođača. Sve glavne delove digitalnog fotoaparata, crmosenzor, procesor slike i izmenjive objektive, razvio je Canon kako bi kontrolisao sve delove obrade slika od snimanja do izlaznog rezultata. Zahvaljujući tome, Canonovi proizvodi su ubrzo postali standard kvaliteta slike i performansi u beleženju i prikazu boja. Do novembra 2015. ukupno je proizvedeno 80 miliona fotoaparata iz serije EOS, a u avgustu 2016. ukupan broj proizvedenih objektiva EF premašio je brojku od 120 miliona komada. Sistem EOS sada obuhvata i Cinema EOS, koji se sastoji od 24 kamere i ponude od 97 modela objektiva EF. Uz tako bogatu lepezu proizvoda, sistem EOS je namenjen zadovoljavanju najrazličitijih potreba i želja različitih korisnika. Na međunarodnoj konferenciji Bosch Connected World 2017, koja je od 15. do 16. marta održana u Berlinu, Bosch je najavio novu veštačku inteligenciju sposobnu da se razvija uz pomoć mašinskog učenja, koja bi, po rečima ekipe koja je razvija, mogla da postane mozak automobila budućnosti. U Boschu planiraju da iskoriste računar sa ovom veštačkom inteligencijom da navodi autonomne automobile čak i kroz najsloženije situacije u saobraćaju. Smisao je da se automobil nauči da samostalno upravlja u saobraćaju, i to uz pomoć Boschovih senzora koji se već upotrebljavaju za nadzor okoline. Kada se tome doda veštačka inteligencija, računar će moći da tumači očitavanja sa senzora kako bi predviđao ponašanje drugih učesnika u saobraćaju. To sve bi naravno trebalo da poveća sigurnost na putevima. Bosch će na izradi centralnog integrisanog računara sarađivati sa Nvidijom, koja priprema čip sa algoritmom za mašinsko učenje. Kao deo strategije proširenja svoje stručnosti na području veštačke inteligencije, početkom ove godine kompanija je najavila osnivanje centra za veštačku inteligenciju, u koji će biti uloženo oko 300 miliona evra.
Roboti i dronovi na kopnu i u vazduhu postali su već uobičajena stvar i sada je vreme da se presele na vodu, gde takođe postoje velike mogućnosti za njihovu primenu. Brojni naučnici i inženjeri smatraju da će uskoro čitav pomorski saobraćaj moći da se odvija bez mornara na palubama, pošto će brodovima upravljati roboti. Norveški fjord Trondheim je iz tog razloga pretvoren u prvi poligon za testiranje morskih dronova u Evropi. S obzirom da brodski saobraćaj u ovom fjordu nije previše gust, manje su i šanse da dođe do nekog slučajnog sudara i nesreće. Na ovoj lokaciji u poslednjih nekoliko meseci svoje sisteme automatizovana plovila testiraju velike kompanije, među kojima su Kongsberg Sitex, Marintech, Maritime Robotics i Rolls-Royce Marine. Osim robotizovanih brodova i čamaca za patroliranje, istraživanje i spašavanje, kompanija Kongsberg Sitex ovu lokaciju koristi za testiranje svog zmijolikog modularnog podvodnog robota pod nazivom Illum, koji će u budućnosti moći da se samostalno kreće i izvršava zadatke bez pratećeg broda. Robot će moći da se opremi različitim dodacima i nastavcima namenjenim inspekciji naftnih cevi, postrojenja i brodova za izvođenje raznih popravki i podvodnih radova, kao i za čišćenje opreme i mora. Kineska kompanija Meizu je na nedavno održanom sajmu MWC 2017 u Barseloni predstavila Super M-Charge tehnologiju punjenja, koja će se naći na tržištu već naredne godine zajedno sa njihovim novim telefonima. Super M-Charge donosi 55 W, odnosno 11 V i 5 A, što je dosta veća količina energije u odnosu na Motorola 28,5 W Turbo Power ili Qualcomm 18 W Quick Charge 3.0 sistem punjenja. Meizu tvrdi da je njegov punjač sa ovom tehnologijom 5,5 puta brži u odnosu na prethodni model. 60% punjenja se odvija u prvih 10 minuta da bi se baterija do kraja napunila za samo 20 minuta. Pri tome se baterija zagreje na maksimalno 38 stepeni Celzijusa.